Članstvo u Savetu Evrope dovelo je do značajnih promjena u Srbiji kroz primjenu konvencija, dijalog sa ekspertskim telima i korišćenje njihove ekspertize, kao i kroz brojne projekte realizovane u saradnji sa organizacijom, značajno je unapređen nivo zaštite ljudskih prava, konsolidovani su demokratija i vladavina prava i izvršena temeljna reforma institucija. Dovoljno je uporediti Srbiju iz 2003. godine sa onom iz 2018. da bi se uočile te promjene. Najveću korist od članstva u Savetu Evrope imali su, a i dalje je imaju, građani Srbije kroz napredak u ostvarivanju i dostizanju standarda organizacije, ali pre svega i kroz pristup Evropskom sudu za ljudska prava. Na taj način je građanima obezbeđen viši nivo zaštite ljudskih prava i osnovnih sloboda, a istovremeno su presude Evropskog suda uticale na izmene zakonodavstva, sudske prakse i rada nadležnih organa. Napredak u ovoj oblasti se vidi i iz podatka da Srbija više nije među državama sa najvećim brojem predstavki pred sudom. Imajući u vidu da je Srbija ispunila gotovo sve obaveze i dužnosti preuzete prilikom prijema u organizaciju, kao i da je ušla u post-monitoring proceduru u Komitetu ministara Saveta Evrope, čvrsto smo uvereni da Parlamentarna skupština Saveta Evrope treba da okonča redovnu monitoring proceduru na sledećem zasedanju. Srbija je čvrsto opredeljena za članstvo u Evropskoj uniji i to je jedan od naših spoljnopolitičkih prioriteta. Na svom evropskom putu Srbija nastavlja da sprovodi reforme u oblasti ljudskih prava, demokratije i vladavine prava. Uveravam se da će svi naši potencijali biti iskorišćeni kako bi Srbija u svakom domenu u potpunosti usvojila bazične evropske vrednosti. Kao i u proteklih 15 godina, doprinos i pomoć organizacije u tome biće od nemerljivog značaja. Srbija je opredeljena za mir i dalji razvoj regionalne stabilnosti, unapređenje dobrosusedskih odnosa i saradnje kroz dijalog. Rešavanje svih preostalih problema i nesporazuma u skladu sa međunarodnim pravom bitan je element naše politike u regionalnim odnosima i ona već sada daje značajne rezultate. Međusobni odnosi su unapređeni, što je direktno doprinelo evropskoj perspektivi regiona. Srbija se snažno protivi eventualnom pokretanju procedure za prijem Kosova u Savet Evrope. Eventualni zahtev Prištine te vrste smatramo neprihvatljivim, jer je u punoj suprotnosti sa bazičnim pravnim principima za članstvo u međunarodnim organizacijama, Statutom Saveta Evrope i Rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244. Smatramo da Savet Evrope treba da nastavi sa statusno neutralnim angažovanjem na Kosovu i Metohiji.